i danas nove reakcije na najavu referenduma u Republici Srpskoj. Ovoga puta, za razliku od prethodnih dana, iz Republike Srpske je sve više pitanja upućenih na adresu Milorada Dodika. Što će biti političke posljedice po Republiku Srpsku i srpski narod ako je Srbija protiv referenduma? Pita to lider oporbe Mladen Bosić. Referendum ne podržava ni Srbija, ni međunarodna zajednica, pa bi logičan slijed bio da Ustavni sud stavi točku na ovu priču. Reakcija je predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. Stav Srbije da ne podrži referendum u Republici Srpskoj zatekao je predsjednika SDS-a Mladena Bosića. Očito je da Dodik nije dobro procijenio kuda treba da ide Republika Srpska, kazao je Bosić za BN televiziju. Informacija da Srbija ne stoji i ne podržava referendum je nešto što je za mene šokantno. Ako ne podržava Srbija, ko onda podržava? Tu nije više pitanje da li je to samo stvar naroda. Ima li pravo narod na referendum? Ima pravo narod na referendum. Ovdje se postavlja pitanje na osnovu kojih parametara je Dodik ušao u ovu priču. Epilog cijele priče nakon odluke Srbije je upitan. Bosić smatra da je na potezu Dodik. Sada već više nije naivna stvar, prijeti se na sve strane, nije u pitanju Dodik tu. To je u pitanju Republika Srpska, njena budućnost i šta su posljedice odluka koje donose funkcioneri. Bakir Izetbegović očekuje da tačku na 25. septembar stavi Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Mislim da će Ustavni sud ipak stati na to da se referendum ne može održati, a da će onda to podržati OHR. I evo, ja sam spreman da nakon toga tražimo kompromis u čitavoj ovoj situaciji. Kada su u pitanju praznici, dakle, definitivno, naravno da Republika Srpska ima pravo na svoj praznik, ali nema pravo ponižavati druge ljude. I da tražimo negdje rješenje koje je u sredini toga. Političari iz Republike Srpske trebali su razmisliti o tome kako se osjećaju drugi narodi u tom entitetu, smatra Izetbegović. Stava je da proslavljanje dana koji vrijeđa drugi narod treba ispraviti. Naravno da imaju pravo i na referendum, samo ne mogu s tim referendumom dovoditi nešto što se ne smije dovoditi u pitanje, to su konačne obavezujuće odluke Ustavnog suda, i da imaju pravo proslave dana Republike Srpske. Samo taj dan ne treba da vrijeđa druge ljude. Mislim da je to jedan pogrešan put i da on sigurno neće dobiti podršku niti u svijetu, niti u Evropi, niti na Balkanu. Izetbegovićevu izjavu potvrdio je i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Incko je poručio da se Dodik igra vatrom, ako ne namjerava da odustane od referenduma. Održavanje referenduma imalo bi ozbiljne posljedice na BiH i region. To bi doprinijelo destabilizaciji Bosne i Hercegovine. Toga su svjesne zemlje koje čine bliži region, ali i šira međunarodna zajednica. Put ka rješenju sasvim je jednostavan, poštovanje ustavnog okvira zemlje i njenih institucija. U međuvremenu cure informacije sa sastanka u Beogradu. Slobodna Bosna navodi da je Aleksandar Vučić na sastanku oštro kritikovao Dodika, te mu jasno dao do znanja da Srbija neće podržati ovu avanturu. Prema istom izvoru, Vučić sastanak u Beogradu nije htio održati bez lidera SDS-a Mladena Bosića, pa se i sam termin sastanka prilagođavao Bosićevim obavezama.